turistički centar Kopaonik je u srcu nacionalnog parka u kome su poznati rezervati prirode, ali na ovoj planini postoje i značajna kulturna dobra, manje poznati istorijski lokaliteti na najvišim vrhovima, do kojih zaljubljenici u ovu planinu sve češće dolaze. Jedan od njih je i vrh Nebeske stolice na kome su otkriveni ostaci ranohrišćanske bogomolje. Do Nebeskih stolica, vrha podno Pančića na 1800 metara nadmorske visine, nije lako doći, ali se dolazi od vajkada. O tome svedoče ostaci ranohrišćanske crkve koji su otkriveni tek krajem 90-ih godina. Nebeske stolice ili crkvina je arheološki lokalitet iz poznoantičkog i ranohrišćanskog perioda koji se nalazi na nadmorskoj visini od 1800 metara ispod istoimenog uzvišenja pod samim Pančićevim vrhom 2017 metara nadmorske visine na Kopaoniku. Tokom istraživanja započeti 1998. godine otkriveni su ostaci građevina i reprezentativne bazilike, specifične osnove u čijoj unutrašnjosti je otkriven ranohrišćanski mozaik. Pešačka tura Nebeske stolice, koja traje oko 4 do 5 sati sa usponom oko 414 metara, srednje je težine. Staza prolazi kroz predele ravno Kopaonika obrasle zelenim pokrivačem protkanim sa raznovrsnim cvećem, lekovitim biljem, borovnicama i divljom malinom. Deo staze prolazi kroz dva prirodna rezervata, Duboka manjim delom i Suvo rudište ispod Pančićevog vrha. Staza polazi od centra naselja pored Mašinca na prevoj zvani Pajno preslo, 1804 metra nadmorske visine, stazom izohipsom preko smučarske staze Duboka crvena u smeru jugoistoka iznad kaptiranog izvora Krčmar voda do raskrsnice puta i staze koja prolazi ispod žičare Krčmar preko smučarske staze broj 21 prema Malom i Velikom Bećirevcu. Staza do ovih vrhova vodi preko talasastog grebena obraslog travom, niskom klekom, borovnicom i drugim rastinjem. Nebeske stolice 1913 metara nadmorske visine su grupa stena ispod Pančićevog vrha, sa kojih se pruža pogled ka dolini Ibra i Kosovu i Metohiji, a naziv im je 1895. godine dao vojvoda Živojin Mišić. Sam arheološki lokalitet se nalazi nešto istočnije, pored Kolskog puta koji obilazi Pančićev vrh i povezuje Suvo rudište sa Vojetinom 1561 metar nadmorske visine, odnosno selima Zaplaninom i Belim brdom. Na samom terenu nije bilo nadzemnih ostataka niti obrisa građevina, ali je u lokalnom narodu postojalo predanje da se tu nalazila crkvina Svetog Prokopija i svake godine se na dan ovog sveca izlazilo na ovo mesto. Na osnovu predanja Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Kraljeva i uz pomoć i podršku Nacionalnog parka Kopaonik, na čijoj se teritoriji lokalitet nalazi, započeo 1998. godine arheološka istraživanja pod rukovodstvom arheologa Gordane Tošić. Nebeske stolice su fascinantne. Kada god dolazimo, setimo se priče o Feliksu Kanicu, naučniku, zemljopiscu i svetskom putniku iz pretprošlog veka. Seljaci su ga doveli na Pančićev vrh i kazali mu: "Eto, gospodine, sa ovog mesta se vidi ceo svet." To i danas stvarno tako izgleda. Ooh.